U prethodnoj akademskoj godini 2020. i 2021. koja je završena pre mjesec dana za studente viših godina Fakulteta medicinskih nauka, prakse u Univerzitetskom kliničkom centru nije bilo jer su skoro sva odjeljenja ove zdravstvene ustanove bila u COVID sistemu. Oni nisu mogli da obave vežbe u uobičajenim kliničkim uslovima jer su se radile samo hitne intervencije, dok su medicinske intervencije bile svedene na zbrinjavanje COVID pacijenata. Uz to grad je bio skoro godinu dana u vanrednoj situaciji zbog pandemije, a ukoliko od jeseni bude moguće, odnosno Univerzitetski klinički centar ne bude opet opterećen COVID pacijentima i nastavi uobičajenim režimom rada, studenti će moći da obave praksu u kliničkim uslovima. Dogovor sa rukovodstvom kliničkog centra, studentima dali obaveštenje da oni koji budu vežbali kliničke predmete, a to su više godine medicine, treba da imaju ili potvrdu o vakcinaciji, to je znači potvrdu o vakcinaciji. Za one koji se nisu vakcinisali do tog momenta, mi smo ostavili otvoren poziv da će fakultet organizovati u toku jula mjeseca vakcinaciju u saradnji sa Domom zdravlja i to će se obaviti u toku. Prva doza će biti u toku sledeće nedelje, druga doza krajem jula, pre nego što studenti odu na zasluženi raspust. A oni koji se iz nekih razloga ne budu vakcinisali, oni će morati da rade pre svakog ulaska u klinički centar ili brzi antigenski test ili PCR test, najvjerojatnije brzi antigenski, da vidjet ćemo to sve sa rukovodstvom kliničkog centra. Na taj način ćemo praktično zaštititi i studente i pacijente od mogućnosti širenja zaraze dalje. Od proleća je primećeno značajno interesovanje mladih za vakcinaciju. Najbrojniji su bili studenti medicine. Mi smo napravili neku statistiku i videli da ove više godine medicine su otprilike oko nekih 40% već vakcinisani bili pre nego što smo krenuli u tu kampanju. E sad, odziv nije onak kako smo mislili da će biti, znači nije veliki. Međutim, kako da vam kažem, dok vakcinacija nije obavezna, mi ne možemo da utičemo na taj način. Nemamo metode da možemo da sem konstantne priče i kampanje da utičemo na naše mlade kolege da to urade, ali mi moramo da zaštitimo i na prvom mjestu pacijente kliničkog centra, na drugom mjestu i njih, jer tu postoji mogućnost uvijek uzemne zaraze, tako da ćemo ispoštovati sve ono što od nas traži rukovodstvo kliničkog centra. Prema rečima dekana Fakulteta medicinskih nauka, pošto je u prethodnoj školskoj godini izostala praksa u Univerzitetskom kliničkom centru, razmatra se mogućnost da se krajem leta ili u septembru obavi u karantinskim uslovima praksa iz kliničkih predmeta za studente viših godina medicine.